Sa dolaskom ljepšeg vremena lokalna administracija počela je uređenje rijeke Sane u užoj gradskoj zoni. Jedna od planiranih akcija je i čišćenje nakupljenog otpada, šiblja i balvana na jednom od stubova mosta što je onemogućavalo normalan protok vode. Iz gradske uprave najavljuju da će nakon ove akcije biti nastavljeno uređenje obale i gradskih kupališta, prikupljanjem i odvoženjem smeća, košenjem trave i dovoženjem kontejnera. U nadležnom odjeljenju kažu da je planirano da većina aktivnosti bude završena do 5. juna, kada se obilježava dan rijeke Sane. Uređenje obale i gradskih kupališta iznosit će oko 15.000 maraka, a očekuje se i pomoć volontera i ljubitelja Sane. Prva polovina juna je rezervisana za aktivnosti koje će zajedno sve gradske službe uraditi da obezbijedimo naše plaže, znači da ih uredimo, da budu spremne za početak sezone. Ova akcija označava početak tih aktivnosti. Mi smo čekali pogodan trenutak, imali smo procine da ne ugrožava statiku mosta, tako da smo sačekali da prođu sve guže u gradu i evo prva nedelja koja je bila poslije značajnih manifestacija i aktivnosti, mi smo iskoristili da rješimo ovaj gorući problem koji je bio tu, koji se ogleda u nakupljanju drveća i otpada na jednom od nosećih stubova mosta